U rujnu smo se zaputili u Umag, na treći IBM forum. U kompleksu Sol hotela naše odredište je bio hotel Koraj. Dočekalo nas je ugodno vrijeme na krajnjem zapadu Hrvatske i simpatične vjeverice ispred naših soba. A da bi još veselije dočekali službeni dio trodnevne konferencije prvog dana, odnosno večeri, sudionicima je priređena ležerna hotelska zabava na otvorenom. Glavni akteri su bili direktor IBM-a Hrvatska, Natali Dizdar i Massimo Savić. Službeno otvorenje sljedećeg jutra izvedeno je dosta originalno. Nakon kratkog pozdravnog govora organiziran je svojevrsni okrugli stol za kojim su sjedili gospodarstvenici, odreda veliki korisnici IBM-ovih usluga. Razgovor je vodio i moderirao poznati televizijski novinar Aleksandar Stanković. Iako gotovo da nema pojma o tematici koja je posvećena konferencija, Stanković se dobro snašao i vještim upadicama potakao je dinamičnu i zanimljivu raspravu. Tog i sljedećeg dana nizalo se na više lokacija nekoliko desetaka predavanja. Bila su podijeljena u tri osnovne skupine: usluge na zahtjev, softver na zahtjev i hardver na zahtjev, na kojima je više od 40 stručnjaka IBM-a Hrvatska i njihovih inozemnih kolega predstavilo nova dostignuća u poslovnoj informatici. Zanimljivost ovogodišnje konferencije bio je i prezentacijski IBM Technology Truck, posebno izrađen 20-metarski kamion koji diljem Europe predstavlja najnovije IBM-ove proizvode. Slanje izvještaja iz pres centra i opet druženje, što je i najvažniji smisao ovakvih skupova. Druga zabavna večer, ispunjena plesom i glazbom, koju cijelo vrijeme slušate u podlozi našeg priloga, održana je na ljetnoj terasi apartmanskog naselja Sol Polinezija. Prije odlaska novinari su počašćeni nenajavljenim ručkom u konobi Marino u Kremenju. Menijem su dominirali, a što bi drugo nego tartufi. I kako bismo mogli ocijeniti ovogodišnju organizaciju IBM foruma, nego li ocjenom odlično, vidimo se i na godinu. Creative Labs je nedavno pustio u prodaju prve 4 zvučne kartice temeljene na XFI čipu, koji je trenutno najmoćniji audio procesor na tržištu i sastoji se od čak 51 milijuna tranzistora. Iz te serije imali smo priliku testirati varijantu Platinum. Ona podržava 7.1 zvučničke konfiguracije i njihova 4 odgovarajuća 3mm konektora nalaze se na kartici, dok su svi ostali smješteni na posebnom kontroleru koji se ugrađuje u 5.25-inčno ležište. On nudi pravo obilje konektora: koaksijalne i optičke SPDIF digitalne ulaze i izlaze, konektor za slušalice s regulatorom glasnoće, pomoćne cinch linijske ulaze, mikrofonski ulaz s podesivim pretpojačalom i dvosmjerni MIDI. S karticom se isporučuje izvrsno opremljen daljinski upravljač, kod kojeg nam se posebno svidjelo što se parametri efekata reguliraju kotačićima, no zamjeramo što kartica na njegove komande reagira razmjerno sporo. ThinkPad Z60 je prva potpuno nova serija prijenosnika izdana nakon preuzimanja dijela IBM-a od strane kineskog Lenova. Z60 su i dalje namijenjeni poslovnim korisnicima, ali im sada nude widescreen ekrane na kojima je ugodnije raditi u klasičnim uredskim aplikacijama. Novi widescreen ThinkPadi dolaze pod oznakama Z60M i Z60T. Z60M ima široki ekran dijagonale 15,4 inča i rezolucije 1280x800, dok Z60T ima ekran dijagonale 14 inča i rezolucije 1280x768 točaka. U početku će se na Z60 nuditi samo ove dvije rezolucije, iako su u najavi ekrani rezolucije 1680x1050. Inače, Z60T sa standardnom baterijom teži približno 1,9 kg, što je vrlo mala masa za prijenosnik sa widescreen ekranom. LightScribe je HP-ova tehnologija koja ima potencijal zamijeniti flomastere i tintne pisače kojima označavamo optičke medije. DVD snimač koji podržava LightScribe laserom piše, odnosno crta po gornjoj strani posebnog medija. Mediji nakon snimanja podataka jednostavno okrenite i stavite natrag u snimač. Testirali smo 5 DVD snimača koji podržavaju LightScribe.
četiri su standardne veličine 5,25 inča. HPO u internoj i vanjskoj izvedbi, BenQ-ov i Philipsov, a jedan je TSST-ov, došao ugrađen u HPO prijenosnik. Specifikacije prva četiri snimača su jednake, a performanse su im izrazito slične, što ukazuje da se vjerojatno radi o identičnim uređajima zapakiranim u različita kućišta. Jedino je Philipsov u našem slučaju malo kaskao. Crtanje našeg testnog uzorka traje oko 25 minuta u srednjoj kvaliteti, ali kontrast nije baš najbolji. Na isti medij možete ponovno snimati više puta, pa na taj način dobiti nešto kontrastniju sliku. Kvaliteta iscrtanog DVD-a je vidljivo niža nego CD-a. Zbog dosta više cijene medija, ali prvenstveno zbog predugog vremena snimanja, tehnologija LightScribe još nije isplativa korisnicima, no to će se, vjerujemo, promijeniti. Krajem rujna u Berlinu održan je Nokia Trends Party, gdje je predstavljen prvi uređaj ovog proizvođača zamišljen kao simbioza mobilnog telefona i MP3 playera. Radi se o Nokia 3250 koja uz standardne funkcije mobitela donosi i memoriju kapaciteta 1 GB u koju se može pohraniti oko 10 sati MP3 zapisa visoke kvalitete. Ovaj se mobitel može koristiti i kao priručni digitalni fotoaparat, s obzirom da je ugrađen optički sustav u mogućnosti proizvoditi fotografije rezolucije 2 megapiksela. Nokia 3250 očito je izravni konkurent trenutačno najatraktivnijem uređaju ovog tipa na tržištu, Sony Ericssonu V800, koji koristi memorijske kartice za pohranu glazbe. Kako bi tome doskočila, Nokia je omogućila nadogradnju ugrađene memorije karticama Micro Secure Digital. S ovim telefonom dobivaju se i slušalice. Od protokola za komunikaciju s drugim uređajima podržan je Bluetooth, a čitav je sustav izgrađen na popularnoj Symbianovoj platformi Series 60. Nokia 3250 očekujemo u našim trgovinama početkom iduće godine uz očekivanu cijenu od oko 2.500 kuna. A da se radi o proizvodu od kojeg finski proizvođač mobitela očekuje itekakav uspjeh, dokazuje i činjenica što su na njegovo predstavljanje u Berlin kao glavne zabavljačke zvijezde doveli legende elektronske glazbe, Chemical Brothers.